Ministar omladine i sporta Vanja Udovičić posjet u opštini Stara Pazova započeo je u Belegišu na terenu fudbalskog kluba Podunavac, gde su u toku radovi na završetku nove upravne zgrade, a završio posjetom osnovnoj školi Nikola Tesla u Novim Banovcima. Tom prilikom rekao da je stanje sporta u opštini Stara Pazova na zavidnom nivou, te da će se nastaviti ulaganje u sportsku infrastrukturu i naglasio da treba raditi na tome da mladi budu kompetentniji na tržištu rada. Lako je kada se dođe u takvu opštinu i kada možemo da pričamo, kada su rešeni oni siti problemi, kada možemo da pričamo o onim krucijalnim stvarima, poboljšanju celokupnog sistema sporta i jačanju možda onih sportova koji nemaju dovoljnu zastupljenost kako u medijima, tako i na republičkom nivou. Predsednik opštine Stara Pazova, Đorđe Radinović, zajedno sa ministrom Udovičićem obišao je i halu koja je u izgradnji u Starim Banovcima, te se zahvalio na podršci i ulaganjima u sport koje Republika izdvaja za opštinu. To je podstrek ovim mladim devojkama ovde i onim dečacima koji igraju fudbal, da je to naše ministarstvo, odnosno država, razmišlja o sportu u Srbiji. Pre svega, ministar poznaje našu opštinu dobro i danas smo se lepo ispričali i šta da kažem, očekujemo još njegovih poseta. U sali u Novim Banovcima, koja će do kraja godine biti renovirana zajedno sa zgradom osnovne škole, ministra Udovičića dočekali su članovi Novobanovačkog ženskog odbojkaškog kluba Omladinac. Tom prilikom on im je poklonio kompletnu opremu za halu. Poseta vrhunskog sportiste koji je osvojio toliko pregršt medalja je veliki podstrek za ovu decu. Jednostavno motiv da uz jedan kvalitetan rad, uz predan rad može se doći do rezultata. U prilog tome koliko opština Stara Pazova ulaže u sport govori činjenica da je preko 70 klubova na budžetu opštine, te da sportski klubovi, ali i sportisti pojedinci, ostvaruju odlične rezultate u ligama u kojima se takmiče.